Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske realizuje projekat Stop nasilju u porodici. Ovom prilikom policijski službenici Centra javne bezbjednosti Trebinje u centru najjužnije grada Srpske dijelili su letke i promotivni materijal kojim bi građane što bolje upoznali sa ovim problemom, kao i sa načinom kako da i oni sami spriječe ovu vrstu nasilja. U okviru projekta Stop nasilju u porodici, policijski službenici Centra javne bezbjednosti Trebinje, dijeleći propagandni materijal, upoznavali su građane Trebinja sa tim šta je nasilje u porodici, na koji način se boriti protiv njega i šta raditi ukoliko se slučaj primijeti. Ovaj materijal koji mi imamo, koji je urađen zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova Republike Srpske i ICTAP. U samom ovom propagandnom materijalu stoji šta je nasilje u porodici, na koji način se treba boriti protiv njega, šta treba raditi, ukoliko se primijeti, ukoliko se sazna, tako dalje. Pored samog propagandnog materijala, građani su mogli da popune i upitnik kojim se može vidjeti koliko su upoznati sa ovim problemom. Imamo čak i jedan sačinjen upitnik, pa nudimo tako građanima da vidimo bar i kroz sama ta pitanja koja se nalaze na ovome upitniku, da vidimo koliko su građani inače upoznati o samoj ovoj problematici. Čini mi se, bar po ovom dosadašnjem nekih sat i po dva ovdje koliko se nalazimo, da dosta toga građani znaju. Broj prijavljenih slučajeva nasilja u porodici je u blagom opadanju, što ne mora nužno da znači da ih je manje. Kod nas je ovaj problem još uvijek tabu tema, a ljudi svoje porodične probleme najradije ostavljaju među svoja četiri zida. Sačinjavaju se redovno analize i ono što je najbitnije, to da sam broj nasilja u porodici je u nekom blagom opadanju. Što kažem blagom, jer znate šta je, sam evidentiran broj ne mora značiti da je baš to pravi pokazatelj onoga šta i kako je. U samom početku nekako je, ili je to do naroda tako, nekako je stidno bilo prijavljivanje svega toga. Da li iz razloga ono što kaže da on neki problem koji se ima u porodici, bilo koji član u porodici, neće da iznosi da mu policija rješava problem u kući. Projekat Stop nasilju u porodici realizuje Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske uz pomoć Međunarodnog programa pomoći u kriminalističkoj obuci Ministarstva pravosuđa Sjedinjenih Američkih Država, a ova akcija nastavit će se i sutra.